Protivgradna odbrana u Srbiji je tokom nevremena u utorak ispalila ukupno 325 raketa, i to na području Valjeva, Fruške Gore, Užica, Sjenice, Bukulje, Crnog Vrha. Oblake je pratio i radarski centar na Kameničkom Visu. Tokom jučerašnjeg dana praćena je konvektivna oblačnost na teritoriji Sokobanje, Žitorađe, Merošine i Gadžinog Hana. Dejstvovali smo na teritoriji Sokobanje sa dve protivgradne rakete. U radarskim centrima ističu da su spremni za sve elementarne nepogode i da trenutno raspolažu sa više od 20.000 protivgradnih raketa. Raketa dovoljno ima, također imaju u magazinu, za ovu godinu je obezveđena dovoljna količina protivgradnih raketa. U radarskom centru na Kameničkom Visu postoji 80 stanica u kojima je raspoređeno više od 700 protivgradnih raketa.